Bog svima. Za sve koji nas ne znaju, mi smo Marina i Nataša i pišemo pod pseudonimom Ana Pas. Pišemo serijal Život koji se sastoji od 5 knjiga i ovdje je riječ o 3. knjizi Volja koja obrađuje temu teške depresije i pokušaja samoubojstva. S obzirom da je ta tema i problem koji smo mi prepoznale kao najvažniji i najbitniji od svih 5 o kojima ćemo pisati i pričati ili jesmo, tako smo odlučili ovoj temi dati najviše prostora i pozornosti. Način na koji smo mi odlučili pričati o ovoj temi je bio kroz jedini koji mi znamo, a to je kroz pisanje, odnosno kroz neke stvarne priče i informacije do kojih smo došli, kako bi prikazali taj dio puno realističniji, odnosno točno na način kako kod nas funkcionira. Naša želja i naš cilj je da se ova knjiga čita, da ju pročita netko kome u ovom trenutku možda treba ili neko tko ima u blizini nekoga ko se bori sa ovakvim stvarima, a puno više ljudi nego što mislite se bori sa ovakvim problemima. Jako puno stručnjaka nam je pomoglo u smislu toga da smo saznali kakvi programi postoje i sve to u pozadini onoga zbog čega smo htjeli privući pozornost na ovaj način. Želimo da čitate knjigu, želimo da ju komentirate sa bilo kime s kime se osjećate ugodno. Mi se ne stavljamo u poziciju da možemo bilo kome na ovaj način pomoći, ali bi voljele usmjeriti na nekoga tko može i mi ako ovo pomogne barem jednoj osobi, mi smo napravile ono što smo zamislile. Mi ćemo se potruditi da knjiga bude dostupna u knjižnicama, u školama i bilo kome tko do nje želi doći i koga ovakve teme zanimaju. Knjiga je dostupna preko nas na našoj internet stranici putrukopisa.hr. Možete naći sve informacije o njoj, možete naći informacije o cijelom projektu koji smo osmislile i napravile u svrhu privlačenja pozornosti. Možete naći informacije o svim programima koje sa stručne strane su nam dali podršku stručnjaci i ti isti programi se nalaze i u unutrašnjosti knjige. I svakako bi željeli da ova knjiga dođe u ruke što više ljudi i to je to. Eto, želimo se samo zahvaliti svima koji su nam pomogli proširiti vijest o ovome i pokrenuti ovu temu i zahvaljujemo se svima koji će to napraviti u budućnosti. I eto, pričajte o ovim stvarima i pričajte o ovim temama bez obzira na to koliko je to nekad teško. To je to.